Bismillahirrahmanirrahim. Pa na današnji dan smo, evo, znači nedelja 18.4. obilježili i dan armije Republike Bosne i Hercegovine kao jedan od najznačajnijih događaja u historiji ove države, svakako u historiji 20. stoljeća. Formiranje armije Republike Bosne i Hercegovine, izabrali smo nedelju da se okupi što više ljudi iz cijeli Bosne i Hercegovine, kao što ste rekli. U sklopu toga smo, znači, svratili do slovenske ambasade ovdje u Sarajevu, napravili jedan protest, izrazili u stvari svoj protest radi ovog poznatog zadnjeg događaja, slučaja koji se dešava, znači tog famoznog non-papera, jer vidimo pojavljuju se ponovo po pitanju nas, naših sudbina, naših života, budućnosti nas, Bošnjaka, muslimana, prije svega i ove države Bosne i Hercegovine, ponovo nekakvi non-paperi i nekakve non-paper ličnosti koje nam rade o glavi. To je taj naš bosanski, bošnjački usud koji 1000 godina Haman traje. Princip je isti, samo se ličnosti mijenjaju. Da li su to Cvetković Maček, da li su to Karadžić Boban, da li su to Milošević Tuđman, da li su to Dodik Čović, da li je to Ugarski kralj Ludvik ili Zigmund. Igra je oko našeg Jorgana, želja je da nas se potare sa ovih prostora, da islam odavde nestane, da se Bosna podijeli. Tako da smo, eto, izrazili svoj protest, onako koliko smo mogli, jedan dostojanstven, miran način, ali svakako da se zna da se u Bosni mi pitamo, mi Bošnjaci, muslimani se pitamo i bit će onako kako mi odlučimo, znači. To je znači svrha današnjeg našeg okupljanja, da pošaljemo tu poruku da dok je patriotskih snaga Bosne i Hercegovine, mi ćemo, kažem još jednom, odlučivati o tome šta će ovdje biti, i to je naša poruka i Borutu Pahoru i Janezu Janši i Viktoru Orbanu i svim ostalim. Crtanje karata nije, kao što rekli, bilo samo proteklih agresije na Bosnu i Hercegovinu, radila se to stoljećima. Međutim, Bosna je preživjela zahvaljujući hrabrim, odvažnim ljudima koji u srcu nose vjeru, a uvijek se to kolo igralo oko izdajica, kukavica i onih koji žele zlo. Vidite jednu stvar, na Bosnu su ugarske horde napadale prije 1000 godina ili nešto manje. Vatikanske inkvizicije. Bosna je, alhamdulillah, opstala, Ugarska je nestala, Bosna je opstala. Kasnije su ovdje došle Osmanlije, donijeli nam, po meni, najveću hediju, poklon, a to je uput od gospodara svih svjetova, šarijat Muhammedov, sveselen časni islam. Pa i Osmansko carstvo nestalo, Bosna je ostala. Zatim je došla Austro-Ugarska, koja je također 918. nestala, Bosna je ostala. Potom je došla jedna Jugoslavija pa je nestala, pa druga Jugoslavija pa je nestala. Evo, Bosna i Hercegovina, alhamdulillah, opstoji i stoji kao država. Iako Bog da, opstajaće, vjerujemo, do kijametskog dana. Bosna je postojala dok ništa od ovih država u okruženju koje sada se onako pušu i pokazuju mišiće poput Srbije, Hrvatske i tako dalje, Slovenije svakako, nisu postojale. Bosna je postojala, opstala je i opstaće ako Bog da. Tako da je naša, kažem još jednom, poruka i Milanoviću i Vučiću i svima ostalima, mi se pitamo u Bosni, Bošnjaci, muslimani, patriote ove države Bosne i Hercegovine, sve njene patriote se pitaju o Bosni, i poruka mom narodu, Bošnjacima, muslimanima, jeste da mi samo Allaha imamo, i 92. smo samo Allaha imali, i dobili smo generalnu posljednju opomenu od našeg gospodara. Mi nismo bolji od muslimana Španije koji su 800 godina bili nestali, ili muslimana Sicilije, ili muslimana Mađarske. Znači, bili su i nestali. Mi smo još uvijek tu. Mogu reći, nije nam maslo za Ramazana. Moramo se popravljati dobro. Koliko će nam gospodar pomoći sačuvati, pokazao nam je u zadnjem ratu da smo opstali zahvaljujući njemu samo, gdje smo svi bili napustili. Zavisi, znači, od naše korespondencije sa Allahom, našeg odnosa prema njemu, našeg ibadeta prema gospodaru svih svjetova.
I ako Bog da, on će mumine pomoći. Njegovo obećanje da će istinske vjernike mumine pomoći. Mi se u to uzdamo, u to vjerujemo i naravno svim želimo dobro. Otvaramo naše ruke, širimo naše ruke, ali smo jako oprezni. Hudu hidrekum, kaže Allah uzvišeni, budite oprezni, jako smo oprezni. Ne želimo da nam se ponovi 92. da nam se ponovi 93. četa i genocid u Srebrenici 95. I na osnovu toga, znači te oprednosti i mudrosti, ćemo ako Bog da gledati da organizujemo naše odnose i sa nama samima i sa svima ostalima u budućnosti. Jel na kraju krv šehida nije uzalud prolivena i nije ona prolivana samo zbog komada ove zemlje. Ono što je cilj, jeste ono što ste rekli na početku, da nestane Bošnjaka i slava. Kažem još jednom, da bude bosanskih patriota, kakvi uvijek bilo i bit će, mi ćemo se pitati o sudbini inšala i budućnosti ove zemlje, naravno u ibadetu našem gospodaru koji je svima nam odredio sudbinu, samo zna šta će biti. Krv šehida, ubijena djeca, silovane žene, osakačeni ljudi, znači svi masakri i genocid koji se desio u državi Republici Bosni i Hercegovini, sada državi Bosni i Hercegovini, ne smije biti uzalud. Znači mi ne možemo izdati njihovu žrtvu, prodati njihovu žrtvu. Nama 92. niko nije davao šanse pa smo opstali. Sad nam ponovo ne daju nikakve šanse. Činjenica smo razbijeni i izgubljeni zahvaljujući našoj politici 30 godina. Po principu grabi sebi, ko više zahvati, ko više uzme, po principu jednog strahovitog materializma koji se porodio iz takvog odnosa oni koji vode ovu državu 30 godina i ponašaju se prema njoj ne maćešinski, ne očuhinski, nego totalno, znači, nakaradno. To je porodilo jedan strašan materializam, interes i to je preplavio ovaj narod. Međutim, u ovom narodu ima dobra, ima hajra, ima poštenja, ima sigurno jako dobrih ljudi koje mi možda ne vidimo, zbog koji će gospodar uzvišenja ko Bog da sačuvati ovu zemlju, ovaj narod. Kad kažemo ovu zemlju, mislim u njenoj cjelovitosti, gdje će mu se slobodno, nesmetano u čitavoj državi Bosni i Hercegovini slobodno ispovijedati vjera i sve ljudske slobode, ljudska prava, a mi kao Bosanska narodna stranka, ko Bog da, dolazimo i borit ćemo se svakako za cjelovitost ove države, jedini nam Bosne i Hercegovine. Gospodine, hvala vam. Hvala vam. Da Allah, ko Bog da, Allah bude zadovoljan. Pozdravljeni. Protestna nota predsjedniku Republike Slovenije, Borisu Pahorju in predsjedniku vlade Janezu Janši. Gospodje, zadnje uradne izjave, kor predsjednika države, kor tudi predsjednika vlade Republike Slovenije, v katerih podpirajo celovitost države Bosne in Hercegovine, so kontradiktorne. Zakaj pa? Pri uradnem obisku članov predsjedništva države Bosne in Hercegovine, gospodu Borutu Pahorju, marca tistega leta, je predsjednik Borut Pahor uprašao člane predsjedništva Bosne i Hercegovine da se izjasnio če je možen miran raspad države. Podpora teritorijalni integriteti in celovitosti države se ni izraža na takšen način, da se predlaga miran raspad države. Takšno vprašanje ni v skladu z evropskimi vrednotami, pa tudi ni niti malo prijateljsko. Gospodje, Slovenci so samostojnost svoje države plačili z 10-dnevno vojno. Bošnjaki so samostojnost in neodvisnost svoje države plačili za 4-letno vojno, z 40.000 pobitih ljudi, več kot 80% civilistov. Srpski in hrvaški zločinci so posilili več kot 40.000 bosank, so zrušili več kot 600 mošej in več kot 400 ostalih verskih muslimanskih objektov. Materialna škoda je pa nemerljiva. Katerakoli sprememba državne meje pomeni novo vojno. Lahko poveste svojim mentorjem iz Evropske unije, kateri so na mizo dali načrt za dokončanje razpada Jugoslavije, da je ta proces že zdavnaj dokončan. O usodi države Bosne in Hercegovine ne bo nobene razpravljalo brez Bošnjakov. Podpredsednik Bosanske narodne stranke Sulejman Mirdanović, Sarajevo, 18.4.2021.